Dobroveče, poštovani gledaoci. Ovo što slijedi je novo izdanje sportskog pregleda Prima mreže pod nazivom Play Game. Na početku emisiju počinjemo sa najvažnijom sporednom stvari na svijetu, fudbalom. Nakon što su prije 5 dana izborili plasman u polufinale Kupa Bosne i Hercegovine, fudbaleri borca su nastavili sa dobrim partijama u Premier ligi, pošto su sinoć na gradskom stadionu slavili protiv Travnika. Sa ovog meča pripremili smo izvještaj, a treba spomenuti kako je Mladost iz Velike Obarske pobijedila u Zvorniku domaću Drinu i tako zadržala šanse za opstanak, dok su Zvorničani nakon utakmice smijenili trenera Dragana Mičića, a ekipu će u nastavku voditi Svetozar Vukašinović. Slijede kompletni rezultati 18. kola i plasman na tabeli, a poslije toga izvještaj sa Banjalučkog gradskog stadiona. Boras Travnik 1-0, Drina Mladost 0-2, Radnik Zrinski 0-0, Veler Sarajevo 2-0, Željezničar Slavija 2-1, Sloboda Olimpik 2-1, Zvijezda Čelik 0-2, Vitez Široki Brijeg 1-3. Široki Brijeg vodi na tabeli sa 41 bodom, drugi je Željezničar 37, po 36 bodova na trećoj i četvrtoj poziciji imaju Sarajevo i Zrinski, Borac je 5. sa 34 boda. Gužva je na začelju u tabeli, 14. Radnik 14 bodova, bod manje na 15. ima Zvijezda, koliko ima i na 16. mjestu Mladost. Važnu pobjedu zabilježili su i zabranici trenera Vinka Marinovića u okršaju sa čvrstom ekipom iz Travnika. Poslije početnog ispitivanja snaga koje je trajalo do 21. minuta uslijedio je pogodak odluke. Žeravica je idealno u kazanom prostoru rivala proigrao Jovića, ovaj je prihvatio loptu koju je na kraju poslao iza leđa nemoćnog Omana Nurkovića. Dva minuta kasnije mogli su domaći već tada riješiti pitanje pobjednika. Dujaković je sa desne strane uputio centaršut, ali Koljić iz dobre situacije nije uspio da se upiše u strijelce. Priliku za izjednačenje gosti su imali u 31. minutu kada je sa lijeve strane upotrebljivu loptu pred gol borca uputio Musić, ali je pokušaj Hasečića zaustavio Avdukić. U 65. minutu kapiten Travnika Dudić bio u dobroj prilici, ali je gađao iznad prečke. Dva minuta prije kraja Jović je pobjegao svojim čuvarima, ali je njegov udarac nekako uspio da odbrani gostujući golman Urković. Trener Travnika sportski je čestitao Banja Lučanima na zasluženom triumfu. Pa prije svega ja bih čestitao ekipi borca, jer odigrala je sigurno jednu iskusnu utakmicu. Iako su imali tri vrlo teške utakmice i mi smo se nadali da će past, ako budemo održali neriješeno malo duže vrijeme, da će pasti, da ćemo imati neku šansu. Međutim, oni su iskustvom svojim i znalački odradili ovu utakmicu i ja bih im čestitao. Strateg borca Vinko Marinović naglasio je kako je u ovom meču najvažnije da su njegovi igrači osvojili tri boda. Ja sam tražio da damo što prije taj prvi pogodak, jer kako nam bude vrijeme odmicalo, sigurno smo i znali smo da ćemo padati s obzirom na sve ove okolnosti, odnosno ove utakmice koje smo igrali. Uspjeli smo dati gol, imali smo možda još jednu dobru dvije prilike, nismo iskoristili. Kasnije Travnik naravno sve više i više pritiskao, mi smo morali ponovo da se vratimo, da branimo taj rezultat. Uspjeli smo na kraju, kad pogledamo sve tri teške utakmice sa Sarajevom, ova s Travnikom, nama je najbitnije bilo danas da osvojimo ova tri boda. U šampionatu BiH je sada pauza zbog kvalifikacija za prvenstvo Europe koje se iduće godine održava u Francuskoj. Nakon 15 dana borac igra u Zenici sa Čelikom, dok će Travnik dočekati Veleš. Poslije drugog proljećnog kola potpuno je jasno da će tri tima voditi mrtvu trku za plasman u Premier ligu BiH u šampionatu Republike Srpske. Kozara, Rudar, Prijedor i Leotar zabilježili su nove pobjede, a vrijedno spomena je triumf fudbalera Krupe na teškom gostovanju u Gacku protiv Mladosti. Evo svih rezultata 15. kola, a zatim možete vidjeti kako je Leotar došao do cijelog plina u okršaju sa Vlasenicom. Leotar Vlasenica 3-0, Mladost Krupa 1-2, Proletar Tekstilac 0-0, Kozara Podrinje 1-0, Sutjeska Drina Hidroelektrane 0-2, Rudar Prijedor Napredak 2-1 i Sloboda Mrkonjić Grad, Sloboda Novi Grad 3-2. Kozara, Rudar Prijedor i Leotar imaju po 30 bodova, četvrta Krupa ima 25 bodova. Pretposlednji je Napredak sa 11, a bod manje na 14. poziciji ima Proletar iz Teslića. Leotar nije otvorio utakmicu na vrijeme, tako da rezultat od 3:0 nije postignut tako lako.
Trener domaćina Rajko Mičeta, koji je debitovao u Višegradu, ipak nije nezadovoljan. Može se reći da je presudni trenutak meča bio korner kog je u 48. minuti igre izveo Radulović, a poentirao Popović koji je bio najviši u skoku. Danas je ekipa Vlasenica pokazala solidno svjetlo, znali su šta hoće. Srećom napravili smo analizu na poluvremenu, onda smo krenuli odmah na početku, otvorili drugo poluvrijeme kako treba i poslije reklo bi se da rezultat baš i nije od nas pravi snaga na terenu, ovaj put išao na našu vodenicu, rezultat za nas veoma bitan, ostajemo u vrhu tabele, to je naš put, svaka utakmica gdje god da igramo ićemo na pobjedu, skupit ćemo što više bodova i naravno imam neki cilj kojim težimo. Trudit ćemo se svim snagama na terenu da to i ostvarimo. Iako su u prvom dijelu bili na nivou zadatka, u drugom poluvremenu ekipa Vlasenice imala je značajan pad koncentracije, zbog čega su uglavnom i izgubili ovaj meč. Međutim, jedan korner koji je, čini mi se, odredio dalji tok utakmice, kada je visoki odbrambeni igrač skočio, u stvari našao se na pravo mjesto između mojih igrača koji su to pasivno posmatrali, postigao pogled i onda je to sve drugačije bilo. To je sigurno bio stimulans za igrača Leotara da još pojačaju pritisak. Mi se nismo dobro snašli u tom pritisku koji je trajao sigurno jedno 15-20 minuta i za vrlo kratko vrijeme smo primili još jedan pogodak i to je odvelo utakmicu jedan mirni tok gdje je Leotar kontrolisao igru. Dva gola za Leotar postigao je Dejan Popović, koji ističe kako je njegov tim utakmicu startovao dosta bojažljivo. Međutim, na poluvremenu su iskoristili priliku, presabrali se i na vrijeme postigli pogodak. Mi svaku utakmicu idemo na pobjedu. Do kraja, koliko god utakmica ima, idemo na pobjedu. Svaka utakmica je imperativ, 3 boda. Nadam se da ćemo tako i završiti ovu misiju i da se vratimo Premier ligu i svi zadovoljni da budemo. Leotar nastavlja borbu sa samo jednim ciljem, povratak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Sljedeću utakmicu Trebinjci igraju u Novom Gradu. Fudbalske utakmice 18. kola Premier lige Bosne i Hercegovine kao i susrete 15. kola šampionata Republike Srpske prokomentarisat će naš gost Siniša Mrkobrada, kojem prije svega želimo dobroveče. Dobroveče. Vi ste bili uspješan golman borca koji danas ima sjajne čuvare mreže, prije svega tu mislimo na Asmira Avdukića i Branislava Ružića. Avdukić brani u šampionatu, dok je Ružić u dva susreta četvrt finala sa Sarajevom potvrdio da se radi o odličnom golmanu. Dijelite li naše mišljenje? Pa sigurno, Asmir Avdukića ne treba posebno predstavljati, to je golman koji godinama dokazuje svoj kvalitet kako u borcu posljednjih par godina, tako i prije toga u Biljanskom Radniku, Rudarskom, Predivskom Rudaru i klubovima u Slobode iz Tuzle, Čelika i Zenice. Golman koji je i igrač iz Bosne i Hercegovine koji je jedini imao tu čast da bude učesnik mundijala prošle godine u Brazilu. A Branko Ružić pokazuje da borac ima sigurnu budućnost kada je riječ o mladim čuvarima mreže, s tim da treba napomenuti da mu stvarno i kvalitetno i jako pošteno odrađuje svaki minut koji mu se povjeri i mogu reći da je na prečac svoje srca banjačke publike. Borac je u polufinalu Kupa BiH, dobro stoji na tabeli Premier lige. Mogu li više od toga? Svi se nadamo da može. Pored svih turbulencija u klubu i tih silnih nedaća koje borac prate posljednjih par godina, borac na krilima dobrih rezultata, prije svega rezultata u Kupu i ovog rezultata u prvenstvu protiv Sarajeva, možemo reći sigurno gazi naprijed i svi se nadamo da bi borac mogao iz potaje, iz prikrajka da se priključi vodećoj trojici, da se umješa u borbu za sam vrh tabele. Da li je za vas iznenađenje pobjeda fudbalera Mladosti u Zvorniku i da li je to znak da je tim iz Velike Obarske ostao u igri za opstanak? Pa to prije svega znak je da se tim iz Velike Obarske neće tako lako predati. Svaki od klubova koji je ugrožen, koji je u zoni ispadanja, ima neku svoju računicu. Vjerovatno da su i oni, kad su podvukli crtu poslije prve polusezone, vidjeli neku svoju šansu. Klub koji dovede 10-12 igrača kao pojačanja, sigurno se neće tako lako predati. Ja im od srca želim da ostanu u ligi. Kako gledate na novi neuspjeh Sarajeva koji je poražen u Mostaru od Veleža? Ono što apsolutno niko u sportskoj javnosti Bosna i Hercegovina nije očekivao, to je da će Sarajevo u prvi mjesec dana prvenstva imati krizu rezultata. Nakon dovođenja nekolicine izuzetno kvalitetnih igrača, nakon izuzetno dobro odrađenih priprema, dovođenja trenera koji je bio igrač jedne velike Barcelone, ovo je za njih totalni rezultatski krah. Iz ove perspektive ne vidim način na koji će oni moći da se uključe u borbu za sam vrh.
Mislim da su jednom nogom već ispali iz trke za titulu prvaka BiH i skupa su, kao što znamo, ispali. Bojim se da je propala sezona za Sarajevo. Sada prelazimo na komentar utakmice Prve lige Republike Srpske. Leota, Rudar, Prijedor i Kozara slavili su pobjede i nastavljaju borbu za titul. Ta trka će biti izuzetno neizvjesna. Pored ovih klubova koji smo nabrojali, tu je i Krupa koja se pobjedom u Gacku vratila opet u trku za najviši plasman. Odlučivaće nijanse, odlučivaće iskustvo. Na kraju krajeva imamo još 2,5-3 mjeseca do kraja prvenstva. Do zadnjeg kola vjerujem da se neće znati ko će u Premier ligu. Da li vas je iznenadio triumf Krupe u Gacku gdje su pala 3 gola, dodijeljena i 3 crvena kartona, 1 domaćem igraču i 2 gostima iz Krupe na Vrbasu? Onaj ko nije bakar jednom u životu boravio u Gacku i gledao, a da ne kažem igrao utakmicu, zna kako se teško dolazi da ti boda u Gacku. Za mene ova pobjeda Krupe ima vrijednost od 4, ne od 3 boda. Ja nisam iznenađen da se ta utakmica igrala na bilo kojem drugom terenu u Bosni i Hercegovini ili u Republici Srpskoj osim u Gacku. Međutim, mislim da se na prste jedne ruke mogu prebrojati poraz Gacka u Gacku u zadnjih nekoliko godina. Svaka čast igračima Krupe. Narednog vikenda na programu su 2 derbija u Novom Gradu, Sloboda Leotar i Krupa Rudar Prijedor. Vaše očekivanja od ovih mečeva? Pa bez okolišanja, mislim da Sloboda ipak, iako domaćin, ne ulazi kao favorit u ovu utakmicu, blaga prednost je na strani Leotara koji ipak to mora igrom na terenu da opravda. 90 minuta izgleda kao dug period i 90 minuta zna nekad da bude jako kratko ako se utakmica uđe kako treba. S druge strane, mislim da u meču Krupe i Rudara da je Krupa ipak favorit i zbog kvalitetnije ekipe i zbog samih dešavanja i okolnosti u jednom i drugom klubu i mislim da će Krupa dođe 3 boda. Hvala vam na ovim komentarima, a mi dalje ostajemo s fudbalom. Bivši fudbaler njemačkog Bayer Leverkusena, španskog Betisa, Sportinga iz Portugalije, Marko Babić, boravio je nedavno u Banja Luci. U razgovoru za našu televiziju između ostalog istakao kako se zalaže za regionalnu ligu, koja bi, kako je sam rekao, bila prava stvar. Nekadašnji uspješni fudbaler Marko Babić oduševljen je potezom ljudi iz OFK Sport tima i Željezničara koji su uspjeli da naprave teren sa vještačkom travom i, kako je sam naglasio, za tako nešto trebalo je imati i hrabrosti. Istovremeno je dodao da je počastvovan što je dobio poziv da dođe u Banja Luku, u koju je doveo i polaznike fudbalske akademije Krpan Babić iz Osijeka. Velika nam je čast i zadovoljstvo što su nam naši dobri prijatelji iz Sport tima omogućili da danas budemo ovdje prisutni na otvaranju ovog predivnog terena i želio bih čestitati im i zahvaliti im se još jednom i stvarno svaka pohvale, jer odlučiti se na ovako nešto stvarno mogu samo ljudi koji imaju viziju i koji žele nešto napraviti za svoj grad. Bogatu fudbalsku karijeru imao je Marko Babić, koji je bio i reprezentativac Hrvatske. Po okončanju igračke karijere odlučio se na rad sa mladima i, kako sam kaže, toga itekako ispunjava. Kako ne, mislim da smo se vodili jednom mišlju da jedan dio onoga što je naš grad uložio u nas da pokušamo vratiti. A možemo vratiti na ono što jedino i znamo u životu, a to je nogomet. Tako da smo se Petar Krpan i ja odlučili da se posvetimo našoj mladima, znači našoj dječici, i isto tako organizirali smo jedan klub i teren gdje ta djeca svaki dan mogu trenirati i dolaziti i imati u svoj matični dom, imati još jednu kuću gdje uvijek mogu doći i gdje ih uvijek čekaju raširenih ruku. Osijek je oduvijek imao sjajne fudbalere kao što su bili Ivica Grnja, Josip Lukačević, Davor Šuker. Naš sagovornik ističe da i danas ima talenata u njegovom gradu, ali i u regionu. Kako ne, ne samo u Osijeku, nego u cijelom našem kraju sigurno da ima jako, jako kvalitetne i talentirane djece, međutim s tom djecom se treba baviti. Mi svi znamo reći, imamo talentiranu djecu u svim dijelovima ljudskog života, međutim niko se ne želi s njima baviti. Evo, mi smo pokušali i to, da li smo kvalitetno ili ne, pokušat ćemo, dat ćemo sve od sebe, a vidit ćemo rezultati kakvi će biti. Ali imamo volju, želju i nadam se da će to uroditi plod. Ovog proljeća nastavljaju se kvalifikacije za odlazak na prvenstvo Europe koji će se 2016. godine održati u Francuskoj. Marko Babić očekuje da će se na završnom turniru uz Hrvatsku plasirati i selekcije Srbije i Bosne i Hercegovine. Pa ja se nadam, ja im istinski želim to i jednostavno da to sve tri
reprezentacije zaslužuju i nadam se da će moći snage i hrabrosti i stvoriti svoje ciljeve koje su zacrtali i nadam se da ćemo ih vidjeti na sljedećem evropskom prvenstvu. Posljednjih dana sve se više priča o formiranju regionalne lige u fudbalu, koja bi po mišljenju Marka Babića bila pun pogodak. Osobno svakako, mislim bez obzira da li se nazvala regionalna ili bilo kako drugo, ali sigurno da svi ljubitelji nogometa priželjkuju odlične i derbi, jel tako, da bi došli u što većem broju, a to može samo ako se igraju dvije kvalitetne ekipe. Prema tome, u Hrvatskoj, ne znam kako je ovdje u Hrvatskoj, ljudi očekuju i žele i željni su kvalitetnog nogometa. Međutim, u ovom trenutku možda imamo jednu ili dvije ekipe koje su na tom nivou, a sve ostale su daleko ispod toga. Prema tome, mislim da u doglednoj budućnosti sigurno će se trebati i morat će se razmišljati o ligi u kojoj će se objediniti sve najkvalitetnije ekipe sa ovog prostora. Evo da vas pitamo, Hajduk ili Dinamo? Osijek. Crvena zvezda ili Partizan? Sve jedna mi je, jednostavno nemam nikakve afinitete ni prema jednoj ni drugoj ekipi. A recimo da vas pitamo, Željezničar ili Borac? Pa evo zbog popa Borac. Marko Babić je obećao da će i narednih godina sa klincima iz njegove akademije redovno dolaziti u Banja Luku. U Bijeljini se već drugu godinu zaredom održava turnir u malom fudbalu za mlađe uzrasne kategorije dječaka iz Sembere i okoline. Turnir je na svom samom početku uspio okupiti veliki broj ekipa iz regiona i svojom osobnošću pokazao da se radu sa mladim fudbalerima i na našim prostorima poklanja dosta pažnje. To dokazuje i sve veći broj škola fudbala na području Bijeljine i Semberije, od kojih mnoge i uzimaju učešće na pomenutom turniru sa simboličnim nazivom Liga budućih šampiona. Najviše zahvaljujući entuzijazmu dvojice ljudi, Liga budućih šampiona je ugledala svjetlo dana i zvanično otpočela sa takmičenjem 31. januara ove godine. Dva trenera mlađih kategorija iz Bijeljine, Srđan Šušić i Žarko Novaković, ljudi su koji su osmislili i organizovali ovaj projekat i koji su najzaslužniji što mladi fudbaleri imaju mjesto i priliku da pokažu ono što su preko ljeta naučili. Ideju o organizovanju lige dobili su prošle godine i prvobitno je realizovali u okviru svojih škola fudbala, da bi od ove godine Liga budućih šampiona postala otvoreno takmičenje za sve zainteresovane škole i klubove koji rade sa mlađim kategorijama. Mi već radimo jedan izvjestan period sa ovim uzrastom djece i samim tim našim angažovanjem i učešćem na mnogim turnirima došli smo na ideju da napravimo jedan turnir u našem gradu. Zajedno kolega Srđan Šušić i ja smo pokrenuli tu neku inicijativu. Iz iskustva, znači, našeg smo zaključili da u zimskom ovom periodu gdje nema nekih turnira gdje možemo da provjerimo taj naš rad, znači prilikom treniranja, da vidimo gdje smo, šta smo, zaključili smo da su nam ove utakmice i ovi turniri prijeko potrebni. Tako da smo organizovali ovaj turnir i tu jednostavno ta djeca najviše uče i najviše napreduju na ovakvim manifestacijama. Turnir je organizovan za više uzrasnih kategorija od 2002. do 2007. godišta. Počeo je krajem januara, a planirano je da se završi početkom aprila ove godine, kada će dječaci sa radom u okviru svojih škola nastaviti na otvorenom. Na turniru je učešće uzelo više od 50 ekipa iz okoline Bijeljine, Zvornika, Ugljevika, Tuzle, ali i iz Srbije. Proteklog vikenda odigrana je završnica turnira za kategoriju 2003. godišta, a titulu najbolje ekipe ponijeli su članovi škole fudbala Eleven iz Bijeljine, koji su u finalu savladali dječake iz škole fudbala Partizan Donja Trnova. Treće mjesto zauzela je ekipa Milana, a kao i u svim kategorijama i u ovoj su proglašeni najbolji učesnici turnira. Najbolji igrač turnira je Mario Maksimović, najbolji golman Milan Trišić, a najbolji strijelac turnira je Milan Stevanović iz škole fudbala Partizan Donja Trnova, ekipe koja je kao prvoplasirana završila ligaški dio takmičenja, a koja je poznata po tome što je u njoj prve fudbalske korake napravio Mihajlo Ristić, trenutno jedan od najvećih talenata srpskog fudbala koji nastupa za Crvenu zvezdu. Na ovogodišnjem turniru Lige budućih šampiona, škola fudbala iz Donje Trnove pod nazivom Crni oblak iz Donje Trnove zauzela je drugo mjesto u konkurenciji dječaka 2003. godišta. Kako ste zadovoljni organizacijom turnira? Ovom prilikom bi istakao organizatora za veoma uspješnu organizaciju ovog turnira i ovo je velika stvar za sve dječake
i sa opštine Ugljevik i ostalih opština, odnosno celokupne ove naše regije. Takmičenje je samo ono što donosi napredak u igri dječaka i to je jedan test rada i samog trenera, a i napretka dječaka. Ja sam Milan Stevanović, dolazim iz Donje Trnave, škola fudbala Crni oblak. Kod malena sam počeo da treniram fudbal, nekako najviše volim taj sport. A imaš nekog od uzora? Ni Mihajlo Ristić. Mihajlo. Ja sam Milan Trišić, imam 12 godina. Milane, gdje ti treniraš? U Radniku iz Bijeljine. U Radniku iz Bijeljine. Na kojoj poziciji? Poziciji golmana. Ti si najbolji golman ovog turnira Lige budućih šampiona. Kako su utisci? Dobro. Kad si ti počeo da treniraš fudbal i zašto? Pa 6 godina i zato što stečem nove drugare. A reci mi, šta misliš o samom turniru Liga budućih šampiona? Pa dobar je turnir i puno je bio jak. Ja sam Mario Maksimov, dolazim iz Janje, treniram u školu fudbala. Mario, ti si najbolji strelac ovog turnira, kako su utisci? Pa dobro si. Najbolji igrač, pardon. Dobro si. Kako je bilo igrati na ovom turniru? Super. Organizovanje jednog ovakvog turnira zahtjeva dosta truda i rada, ali i logističku podršku, čiji su izostanak nadoknađivali organizatori svojom predanošću, nerijetko i improvizacijom, ali i uz nesebičnu pomoć roditelja čija djeca treniraju. Najveći problemi su podrška tih klubova, podrška od strane, pogotovo u zimskom periodu, gdje mi jednostavno nismo u mogućnosti da kvalitetno održavamo te treninge sa tim uzrastom djece. Mi smo bili prinuđeni da se snalazimo na razne račune i zajedno sa roditeljima da omogućimo toj djeci da imaju kvalitetan rad. Ovaj objekat je napravljen upravo na inicijativu nas trenera zajedno sa jednim od naših roditelja koji je prepoznao tu našu želju za radom i za unapređenje sporta fudbala konkretno u Semberi ovdje. Tako da bilo bi i poželjno da ovaj grad i zajednica stanu i da podrže nas koji imamo želju i da napredujemo u našem radu. U polufinalu play-offa ABA lige igraće Crvena zvezda i Partizan i Budućnost Cedevita. Ovo je epilog rezultata posljednjeg ligaškog kola, a najzanimljivije je bilo u Podgorici gdje su igrali direktni rival za poziciju broj 2 Budućnosti Partizan i uspješniji su bili domaći košarkaši. Rezultat mečeva posljednjeg 26. kola. Megalex Igokea 196, Union Olimpija Krka 73-67, Zadar Metalac 85-69, Budućnost Partizan 85-79, Solnok i Cedevita 67-74, Crvena zvezda MZT 89-56 i Cibona Levski 85-69. Plasman u polufinale play-offa izborili su Crvena zvezda na prvoj poziciji sa 50 bodova, druga Budućnost 45, treća Cedevita i četvrti Partizan po 44 boda. Pobjedom u kaknju protiv domaćeg istoimenog tima košarkaši Vardet Hidroelektrane izborili su opstanak u Ligi Bosne i Hercegovine, iz kojih su ispali Heo iz Gacka, Sarajevska Bosna Royal i Čelik iz Zenice. Takmičenje u Ligi za prvaka nastavljaju Spars, Leotar, Široki, Sloboda, Zrinski i Gokea, koja je nastupala u ABA Ligi i koja brani šampionski naslov. Danas je obavljeno izvlačenje parova za Ligu prvaka, a u prvom kolu koje je na rasporedu 28. marta sastaju se i Gokea Leotar, Sloboda Spars i Zrinski Široki. Rezultati 22. kola. Čelik Bosna Royal 93-89, Zrinski Leotar 81-71, Mladost Spars 84-94, Građanski Sloboda 64-82, Heo Široki 75-64 i Kakanj Varda Hidroelektrane 64-65. Plasman u Ligu za prvaka izborili su Spars, Leotar, Široki, Sloboda, Zrinski i Igokea koja je nastupala u ABA ligi. Košarkašice Jedinstva nastavile su sa pobjedama u Ligi Bosne i Hercegovine, a uspješnije su bile i igračice Orlova iz Banja Luke koje čvrsto drže drugo mjesto na tabeli. Minulog vikenda dva međusobna duela u Banja Luci odigrali su košarkašice Mladog Krajišnika i Sarajevskog Željezničara.
Naša ekipa bila je na jednom meču, a pri izveštaja pogledajte rezultate 17. kola uz napomenu da je danas u Sarajevu obavljen žreb parova za Ligu 6, a u prvom kolu koje je na programu 4. aprila igraće Čelik Rudar, play-off Orlovi i Jedinstvo Brčanka. Mladi Krajišnik Željezničar 73-70, Banović i Orlovi 48-65, Sloboda Impuls 66-64, Jedinstvo Rudar 79-75, Bugojno Brčanka 56-72 i rezultat odgođene utakmice iz 8. kola Željezničar Mladi Krajišnik 72-67. Jedinstvo je prvo na tabeli sa 32 boda, Orlovi drugi 31, Rudar treći sa 26 bodova, posljednji je Impuls sa 20 bodova. Za samo 24 časa košarkašice Mladog Krajišnika i Željezničara odigrali su dvije prvenstvene utakmice i to obje u sportskoj dvorani Obilićevo u Banja Luci. Prvi duel koji je trebao da se odigra još u prvom dijelu sezone u Sarajevu dobile su gošće sa 5:1 razlike, bilo je 72-67 i na taj način su stavile do znanja popularnim malenima da im neće biti lako u drugom okršaju. A taj drugi meč Banja Lučanke su kudikamo bolje otvorile i prvi period dobile su sa 23-13. U narednih 10 minuta usledio je nagli pad u domaćem timu. To su Sarajke iskoristile i smanjile prednost na poen razlike. Bilo je 37-36. Preokret je uslijedio u trećoj četvrtini, koju su gošće dobile sa 17-14, te su u posljednjih 10 minuta ušle sa prednošću od 2 poena razlike, 53-51. Banja Lučanke su predvođene sjajnom Milenom Rađenović, koja je postigla 22 poena, kao i veoma dobrom Aleksandrom Vuković, koja je ubacila 16 pogodaka, uspjele da na kraju stignu do konačnog i zasluženog triumfa sa 73-70. U poraženom timu Leila Omerbašić dala je 20 poena, dok je 4 manje postigla Azra Alispahić. U posljednjem ligaškom kolu koje je na programu narednog vikenda, košarkašice Mladog Krajišnika igraju gradski derbi sa Orlovima, dok Željezničar dočekuje Bugojno. Odigrana je većina utakmica 19. kola Prve lige Republike Srpske za košarkaše, a večeras je na programu posljednji duel između Radnika BN Basket i Banjalučkog Borca, a meč se igra u Bijeljini. Rezultati do sada odigranih susreta. Sutjeska Gacko 93-56, Rudar Prijedor 68-84, Teslić Drina 69-68, Bratunac Rogatica 73-82 i Kozara Student 85-82. Radnik vodi na tabeli sa 33 boda, dva više ima od drugoplasirane Rogatice. Posljednja dva mjesta zauzimaju Drina Birač sa 20 bodova i Gacko sa 18 bodova. Nova rokada na vrhu Premier lige BiH za rukometaše. Čelik je izgubio u Prijedoru, izviđač slavio protiv Sarajevske Bosne i preuzeo je prvu poziciju na ligaškoj tabeli. Redovno kolo odigrali su i rukometašice. Igračice Borca ostvarile su vrijedan trijumf u okršaju sa Krivajom, a iz redova nekadašnjih šampionki Bosne i Hercegovine najavljuju istupanje iz Premier lige i to zbog teške financijske situacije. Definitivna odluka bit će poznata u srijedu 25. marta, kada će o svemu obavijestiti sportsku javnost u Banja Luci, Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Slijede rezultati odigranih utakmica. Zrinski Sloboda 30-28, Bosna Visoko Vogošća 31-33, Lokomotiva Gradačac 27-28, Prijedor Čelik 27-26, Gračanica Derventa 36-25, Krivaja Konjuh 31-30 i izviđač Bosna Sarajevo 34-29. Izviđač je prvi sa 46 bodova, dva manje na drugom ima Čelik, treća je Vogošća sa 42, Derventa četvrta sa 40 bodova. Posljednja dva mjesta zauzimaju Krivaja sa 19 i Lokomotiva sa 3 boda. Evo rezultati 14. kola BiH lige za rukometašice. Borac Krivaja 33-24, Lokomotiva Katarina 40-32, Mira Bihać 24-28, Iliđa Grude 16-17, Izviđač Goražde 31-32, Zrinski je u ovom kolu bio slobodan. Na tabeli vode Grude sa 36 bodova, tri manje na drugom ima i Liđa, treća Katarina sa 22 boda. Pretposljednji je Borac sa 9, a posljednje su rukometašice Bihaća sa 6 bodova.
Odigrane su prve četvrtfinalne utakmice šampionata BiH za odbojkaše i odbojkašice, dok su odigrani susreti prvog kola play-outa u muškoj i ženskoj konkurenciji. Odbojkaši Radnika dočekali su i ubjedljivom pobjedom ispratili ekipu Bosne iz Kalesije, a s istim uspjehom nastupile su i bijeljinske odbojkašice i sa ovih mečeva vidjet ćete izvještaj, ali prije toga pregled rezultata. Evo rezultata četvrtfinala play-offa odbojkaškog prvenstva BiH, Ilijaš Borac 2-3, dakle u seriji vodi Borac 1-0, Jedinstvo Kakanj 3-1. Mladost i Gacko već su izborili plasman u polufinale. Rezultata prvog kola play-outa za odbojkaše, Radnik Bosna Kalesija 3-0, Domaljevac Modrića Optima 2-3. Na tabeli vodi Radnik sa 12 bodova, drugi Domaljevac ima 7, Modrića treća sa 5, a posljednja je Bosna bez bodova. Rezultati četvrtfinala play-offa za odbojkašice, BL Volej Kula 3-0, Sloboda Bihać 3-0. Ove ekipe su povele u pobjedama u seriji od 1-0 i još im treba jedan trijumf za plasman u polufinale gdje su se već plasirali Jedinstvo i Gacko. Rezultati prvog kola play-outa, Radnik Vogošća 2-3, Modrića Hena Drini 3-2. Prva je Modrića sa 11 bodova, drugi Radnik ima 7, treća Vogošća sa 5, a posljednje su odbojkašice Hidroelektrane na Drini s jednim bodom. Ekipa Radnika nakon neuspješnog završetka ligaškog dijela takmičenja otpočela je borbu za opstanak u Premijer ligi Bosne i Hercegovine kroz mečeve u play-outu. U prvom kolu doigravanja bijeljinci su ugostili ekipu Bosne iz Kalesije. Kao veliki favoriti ušli u meč i tu ulogu veoma lako opravdali. Slavili su domaći sa 3-0 u setovima i to rezultatima 25-16, 25-19 te 25-13. Nijednog trenutka Radnikova pobjeda nije dolazila u pitanje, a najveći otpor gosti su pružili u drugom setu. Ipak ni tada previše truda nije bilo potrebno domaćima da bi osigurali trijumf i uspješno krenuli u odbranu premijer ligaškog statusa. Treba napomenuti da su gosti na ovom meču ekipa koja je već odavno prežaljena i izgubila sve ambicije za opstanak u elitnom takmičenju BiH odbojke. Poslije završene prve faze odbojkaškog prvenstva na osnovu plasmana, ekipa Radnika je u play-out prenijela 9 bodova, što joj u subotnju pobjedu garantuje miran nastavak takmičenja. Teško je dati komentar na ovu utakmicu koju smo mi bili apsolutni favoriti prije nego što je utakmica počela. Zadovoljan sam s 3 boda, prvi korak sa opstanak u Premier ligi je napravljen. Trebaju nam još 2 pobjede da bi matematički to osigurali, ali nadam se da ćemo u naredne 2 utakmice to i ostvariti. Neće biti problema oko opstanka? Pa ja mislim da ne bi trebalo biti problema oko toga, znači ostat ćemo u ligi. Ostaje žal što nismo igrali play-off, međutim šta je tu je treba se posvijeti sada, ovo me prive sezonu kraju. Čestitam prvo domaćima na pobjedi kao i na lijepom dočeku i finoj atmosferi na utakmici, što smo uvijek i doživljavali ovdje u Bijeljini. Mi kao ovu utakmicu doživljavamo jednu, kako da vam kažem, mi smo i tako reći ekipa koja je spremna za ispadak iz ove lige radi pomlađivanja ekipe i sređivanja nekih drugih stvari u klubu. Mnogo igrača je napustilo klub. Play-out takmičenje igraju i odbojkašice Radnika koje su također uspješno započele svoju borbu za opstanak u ženskoj Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Gošće Radnika u prvom kolu doigravanja bile su igračice Vogošće, a ova utakmica bila je dosta zanimljivija od muške. Iako je sve vrijeme bila prisutna rezultatska neizvjesnost, domaće odbojkašice su uspjele da sačuvaju psihološku snagu i slave, ako je suditi samo po rezultatu, poprilično ubjedljivo. Ipak nije Radnik bio dominantan cijelim tokom utakmice, a naročito je zanimljivo bilo u trećem periodu meča koji su domaće dobile na razliku, rezultatom 25-23. Prva dva seta Radnik je dobio nešto ubjedljivije, 25-18 i 25-17, iako su u pojedinim trenucima ovih perioda Gošće i Zvogošće bile u rezultatskom priključku. Oba puta su dobri finiši setova od strane domaćih odlučile pobjednika. Ovom pobjedom Radnik je napravio dobru uvertiru pred naredne borbe u play-outu u kojima su bijeljinskim odbojkašicama, pored Vogošće, konkurenti još i Modrića i Hidroelektrane na Drini iz Višegrada. Karate klub Sinđelić iz Banja Luke bez sumnje je jedan od najuspješnijih i najboljih kolektiva u Republici Srpskoj. Takmičari ovog kluba su svoju dominaciju potvrdili na nedavno održanom šampionatu Republike Srpske. Više iz priloga koji slijedi. U konkurenciji 28 klubova Banjalučani su bili daleko najbolji i s pravom su prigrabili šampionski naslov sa 27 bodova, osvojivši 3 zlatne, 4 srebrne i 3 bronzane medalje. Drugo mjesto u generalnom plasmanu pripalo je takmičarima Leotara i Srebinja sa 15 poena. Miroljub Kremenović, šef stručnog štaba Sinđelića, zadovoljen je nastupom na minulom šampionatu Republike Srpske. Mogu reći da sam izuzetno zadovoljan.
jer smo pokazali zaista jedne vrhunske borbe i kate i u generalnom plasmanu mi smo ubjedljivo pobjedili. Mi smo mnogo puta do sada potvrđivali vrhunski kvalitet i to smo radili i ovaj put, što smo prikazali zaista jedne vrhunske borbe i kate i osvojili smo najviše medalja i pobjedili u generalnom plasmanu. Ja sam izuzetno zadovoljan kako i muškarcima, tako i djevojkama i nadam se da ćemo da nastavimo kontinuitet jednih dobrih vrhunskih rezultata i u budući. Najsjajnija odličja osvojio je ženski kata tim, te Dragana Damović u borbama do 84 kg, kao i Vedran Pauljević također u borbama do 75 kg, koji je sijao od sreće poslije ovog uspjeha. Sad zavisi od navika. Ako se stalno šampion, onda je to veoma lako. Meni je ovo prva titula na nivou Republike Srpske da sam šampionka. U pojedinačnom sam vodila odlučujuću tu titulu sa šampionkom iz karate kluba Leotar. Bilo je veoma teško, naravno ja sam se prije toga mukotrpno spremala za tu borbu. Trud se isplatio na kraju, osvojila sam drugo mjesto, sljedeći put se nadam prvom. U takmičenju je bilo izrazito jako, bilo je mnogo dobrih takmičara. U mojoj kategoriji sam se istakao kao najbolji. Naravno, trebalo je mnogo truda i rada da bi se do toga došlo, ali eto, uspio sam i drago mi zbog toga što sam osvetlio obraz, naravno iz svog kluba i što sam sebe počastio, naravno, tom platnom medaljom, nije mala titula, meni mnogo znači. Trener banjalučkih karatista smatra da njegovi puleni mogu biti najbolji i u šampionatu Bosne i Hercegovine. Pa sigurno, ovo je zaista bio jedan kvalitetno prvenstvo i mi ćemo svakako da se potrudimo da i na prvenstvu Bosne i Hercegovine potvrdimo taj rezultat, iako će biti sigurno i mnogo teže, jer konkurencija će biti jača i bit će mnogo više takmičara, ali sigurno da posjedujemo taj kvalitet i mi ćemo to da potvrdimo na samom tom prvenstvu. Slađana Vulić, baš kao i njen klubski kolega Vedran Pauljević, očekuju titule i na predstojećem šampionatu Bosne i Hercegovine. Naravno, ja se nadam i veoma optimistično idem na tu titulu i nadam se da će osvojiti prvo mjesto i osvjetlati obraz svog kluba, naravno i svog trenera Nebojše Devića i svoj obraz. Pa ja se nadam, ja ću marljivo raditi da to postane. Naravno, to mi je cilj mog rada, znači ove godine da osvojim tu titulu Bosne i Hercegovine, da prvo da se plasiram, znači što bolje. Nadam se zlato, idem na zlato, ali šta će biti, vidjet ćemo. U karate klubu Sinđelić uveliko se pripremaju za predstojeći tradicionalni međunarodni turnir koji se održava povodom 22. aprila, dana oslobođenja Banja Luke. Pa do sada je uvijek tu bilo između 600 i 700 takmičara po glavi i to je zaista jedan velik broj sportista. Ljudi vole da dođe u Banja Luku, jer mi smo se potrudili da svih ovih 10-11 godina budemo zaista dobri domaćini, da dovedemo prvenstvo do jednog visokog nivoa i onda ljudi jednostavno vole da dođe u Banja Luku, da se odazovu i da dovedu najbolje ono što imaju od karatista i da na tatamiju pokažu ono što najviše znaju i umiju. Karate klub Sinđelić okuplja blizu 300 članova i u ovom uspješnom sportskom kolektivu poklanja se velika pažnja radu sa najmlađima, kojih je sve više na treninzima aktuelnih šampiona Republike Srpske. Judo klub Romanija je jedan od najstarijih sportskih klubova na području opštine Pale, jedan od najtrofejnijih klubova na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Kroz ovaj klub je prošao veliki broj članova i ponosno ističu da su osvajači velikog broja medalja na mnogim takmičenjima, od kojih treba izdvojiti balkanska i evropska prvenstva. Judo klub Romanija počeo je sa radom 1993. godine i već 22 godine bilježi velike uspjehe na mnogim takmičenjima, što ga i uvrštava u jedan od najtrofejnijih sportskih klubova na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Judo klub Romanija postoji od septembra 1993. godine i to je jedan od najtrofejnijih klubova u Republike Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Trenutno brojimo članova oko 40, ali znate kakav je judo sport, to nije rekreativni sport, judo, ko se bavi judo može da radi samo judo, nijedan pored toga sport, osim opštih priprema, teretane i trčanja, tako da uvijek na treningu nas ima oko 20-ak, 30-ak, kako kad. Što se tiče judo kluba Romanija, imamo u ovoj godini imamo već tri seniorska reprezentativca, dvojicu u muškoj konkurenciji, jednu u ženskoj konkurenciji, od muškaraca, to su
Draganić Boško i Subotić Dražen, to sam ja. I od ženske konkurencije imamo Jelenu Arnautović koja je reprezentativac u kategoriji preko 78 kg. U proteklim godinama osvojili su veliki broj medalja na republičkim državnim takmičenjima te na balkanskim i evropskim prvenstvima kao i na svjetskim kupovima, a 2014. godina bila je jedna od uspješnih za ovaj klub. Se tiče značajnih medalja, brojimo oko 14 balkanskih i seniorskih medalja, 7 juniorskih balkanskih medalja, 9 medalja sa evropskih kupova, 6 medalja sa svjetskih kupova. Imamo 2 studentske evropske medalje, a u svakoj godini postižemo aktuelne prvake Bosne i Hercegovine, to sam ja, a i ostali takmičari uvijek su među prva tri u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj. Dražen Subotić je jedan od najuspješnijih takmičara ovog kluba koji za sebe ima uspješnu karijeru i kako kaže u ovoj godini će se boriti da osvoji dovoljan broj bodova kako bi otišao na olimpijadu, što će i biti kruna njegove uspješne karijere. Pa svoje medalje bez svoje, da vam kažem da sam bio seniorski prvak Bosne i Hercegovine 9 puta do 23 godine, bio sam 3 puta prvak Bosne i Hercegovine, za juniore sam bio isto 3 puta prvak Bosne i Hercegovine, za kadete 2 puta. To po 3 puta samo govori zato što se u juniorskoj konkurenciji zadržava po 3 godine. Znači svake godine sam bio prvak Bosne i Hercegovine. To su mi najdraže medalje, to je sam ulazak u reprezentaciju. Do značajnijih još medalja, to su 11-12 balkanskih medalja. Ja imam evropsku studentsku medalju, to je srebrna medalja sa evropskog studentskog prvenstva. Imam prvo mjesto sa svjetskog kupa iz Celja, 3. mjesto sa evropskog kupa u Švedskoj, 7. mjesto sa mediteranskih igara, 5. mjesto za juniore na prvenstvu Evrope i 7. mjesto za seniore na evropskom prvenstvu. I naravno još da napomenem da me očekuju, ove godine nisam izlazio na prvenstvo Bosne i Hercegovine radi povrede, ali sam imao tu Boška Draganića koji je opravdao očekivanja i ušao u reprezentaciju, osvojio je drugo mjesto i očekuju me u ovoj godini i do polovine sljedeće godine međunarodni turniri koji se vode za olimpijske igre. U nadi da ispunim, tu trebaju velika financijska sredstva pošto održavaju se turniri i u Japanu, i u Koreji, i u Njemačkoj, i u Rusiji. Da samim tim to otputujem, potrebno su financijskih sredstva, ali ja se nadam uz neku podršku i opštine i grada, opet kažem da će još neko to prepoznati, da ću to uspjeti da ostvari i da sa tim, mislim da sa odlaskom olimpijskih igre da završim svoju profesionalnu karijeru, da se posvetim trenerskom poslu klubu. Među mladim uspješnim sportistima ovog kluba, koji su se u ovoj godini već okitili zlatnim i srebrenim medaljama, su Jelena Arnautović i Draganić Boško. Ovo dvoje mladih takmičara su na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine osvojili srebrene medalje, što im je obezbijedilo učešće na balkanskim, evropskim i svjetskim prvenstvima. Pa ima neki 7 godina. Evo reci mi, vidim da si ostvario dobre rezultate sad u ovoj godini, pa da nam kažeš koji su to rezultati. Pa sad sam bio drugi u državi BiH, a sljedeće rezultate očekujem sad na Evropskom kupu. Znači ti sa samom pobjedom na državnom prvenstvu obezbijedio si učešće na balkanskim prvenstvima? Jest, tako. Reci mi, koji su još to rezultati koje su ostvario 2014. godine? 2014. godine bio sam prvi u Republici Srpskoj, bio sam na državnom 3. memorial Rajka Kuštić, koji sam bio prvi, i to je to. U selekciji od 10 najperspektivnijih mladih takmičara opštine Pale za 2014. godinu ušao je i Miloš Blagojević, član judo kluba Romanije. Treniram već dvije nepune godine dana. Do sada sam ostvario dobre rezultate, bio sam perspektivni sportista na Palama. Primili smo nagradu u našoj dvorani Peki. Do sada imam 3 medalje, imam 1., 2. i 3. mjesto. I pored teške situacije u kojoj se i uz druge sportske kolektive nalazi judo klub Romanija, optimizam i borbeni duh ne napušta članove ovog kluba, koji će u ovoj godini pokazati svoje kvalitete na raznim takmičenjima i ostati dosljedni da su jedan od najtrofejnijih klubova na prostoru cijele Republike Srpske i Bosne i Hercegovine.
To je bilo sve što smo vam pripremili za večeras u sportskom pregledu Prima mreže. Na kraju želimo vam laku noć i pozivamo vas da sa nama budete i narednog ponedjeljka.